Na području Centra javne bezbjednosti Banja Luka u julu je evidentirano 327 krivičnih djela, od kojih 283 djela opšte kriminaliteta. Nadležnim tužilaštvima podneseno je 279 izvještaja u kojima su prijavljena 224 lica. Centru javne bezbjednosti Banja Luka u julu je prijavljeno 188 krivičnih djela protiv imovine, što je manje za 5,1% nego u istom periodu prošle godine. Prema podacima ovog centra, u julu je prijavljeno 7 krađa vozila, dok su pronađeno 4 vozila. Procenat rasvjetljenosti krivičnih dijela u posmatranom mjesecu je 74,6%. Riješeno je 213 krivičnih dijela iz oblasti opšte kriminaliteta ili 71,24%, a po nepoznatom 59,62%, što je više za 19,86% u odnosu na isti period 2014. godine. U julu je evidentirano 185 narušavanja javnog reda i mira, te su se dogodile 363 saobraćajne nezgode, što je za 5,2% više nego prošle godine u istom periodu, kada je evidentirano 345 nezgoda. U ovim saobraćajnim nezgodama i ove i prošle godine smrtno je stradalo, odnosno poginulo po četiri lica. 25 lica je teško povrijeđeno, a 91 lice je lakše povrijeđeno. U isto vrijeme na području Centra javne bezbjednosti Banja Luka u prošlom mjesecu je podneseno ukupno 5571 zahtjev za izdavanje ličnih karata, te registrovano 12584 motorna vozila, dok je izdata 2391 vozačka dozvola i 9821 putna isprava. Podsjećaju da je zakonski rok za rješavanje po zahtjevu za registraciju vozila 30 dana od dana podnošenja zahtjeva, te da su do sada svi zahtjevi rješavani odmah po prijemu na šalteru za registraciju vozila. Zahtjev za registraciju vozila građani mogu podnijeti i 30 dana prije isteka registracije vozila, i to shodno pravilniku o registrovanju vozila, a zahtjev se podnosi na propisanom obrascu i dostupan je na zvaničnoj stranici MUP-a. Može se podnijeti u pisarnicu centra ili na prijemni šalter za registraciju vozila. Panđa je na kraju podsjetio građane da je radno vrijeme na lokaciji za izdavanje ličnih dokumenata i registraciju vozila u Centru javne bezbjednosti Banja Luka od 7 do 20 časova i subotom do 13 časova.